To je jedan, jedan svijet koji je jako nepravedan naš. Ti dođeš tamo kao ja, na primjer, u klinac redarit i dođe ti ovakav Miša Bačulov ili neko i šta ću ja tebi sad reći, ne ti Ti moraš, znaš koliko, iza sebe ići da se pretvaraš da si ti sad neka faca, a jedan stol do tebe potroši 1000 eura a ti zaradiš 40 eura. Pa zamiš koje su to fore, ko ti psihički moraš to podnijeti. Tako da jako puno se može naučiti tog posla. Skromnost ne. je najbitnija stvar u to, tom poslu. I to, osmi, 8 osmi, osmi, sve završava. Kad si a to kulturan osjeti, i kad da. ga ispoštuješ, pa vidi, onda je najgoriji, neće ti napriti problem. Znaš, mm. jebo te, vidi kakva je faca, neću da mu napriti problem, ali kad te iznerviraš, da, da, na ulazu odmah. Da, a on bravo, je neki mangup, razumiješ, onda cijelo večer će razmišljati kako ti napriti problem.